Poštovani gledalci, dobro večer, ovo su novosti K3 televizije, ja sam Branko Dakić. Evo najvažnijih vijesti. U terorističkom napadu u Manchesteru poginule 22 osobe, 59 povrijeđeni. ISIL preuzeo odgovornost, bombaš sa koncerta je Salman Abedi. Hoće li biti smjene vlade Republike Srpske? PDP se nada podršci DNS-a koji je zagonetan. Sa druge strane Cvijanovićeva poručuje, vlada funkcioniše kao tim. Evropska unija očekuje usvajanje zakona o akcizama u BiH. Agencija za bankarstvo ostaje u Srpskoj, tvrdi predsjednik Dodik. Vrijeme sutra nestabilno, lokalno i nepogode sa gradom. Teroristički napad u Manchesteru u kojem su poginule 22 osobe, među kojima i djeca, a ranjeno je 59 ljudi, izveo je 23-godišnji Salman Abedi, javio je CBS News. Kako se navodi, napadač je bio poznat britanskoj policiji i prije napada. Manchesterska policija je uhapsila ranije danas 23-godišnjeg muškarca u južnom dijelu grada zbog sumnje da je povezan sa napadom na koncertu Ariane Grande. Pripadnici Islamske države su na društvenim mrežama objavili video snimak u kojem su preuzeli odgovornost za ovaj napad. Veliki broj ljudi je i dalje u teškome stanju, a 12 djece je hospitalizovano nakon samoubilačkog bombaškog napada u Manchesteru za vrijeme koncerta pjevačice Ariane Grande, rekli su bolnički izvori. U međuvremenu policija je identifikovala dvije žrtve sinoćnjeg napada, 18-godišnju Georginu Kalender, koja se ranije fotografisala sa pjevačicom, i 8-godišnju Sophie Rose Russos. Za sada je potvrđeno da su 22 osobe stradale, a 59 ljudi je povrijeđeno. Svjedoci koji su u trenutku eksplozije bili u Manchester areni nakon koncerta Ariane Grande navode da je u hali došlo do apsolutne panike. Čuli smo eksploziju, ovo će me pratiti dok sam živa. Velika eksplozija i onda je masa nagrnula. Pitao sam se šta se za Boga dešava. Sve što sam čula jesu ljudi koji vrište i plaču, svi su bježali. Britanski premijer Theresa May rekla je da je nivo prijetnje Britaniji i dalje veoma visok. U obraćanju novinarima ispred zgrade vlade, Mayeva je rekla da će svi odgovorni, ako ih ima i više, biti izvedeni pred lice pravde. Radimo na tome da utvrdimo detalje onoga što policija tretira kao užasan teroristički napad. Sve naše misli su sa žrtvama i porodicama onih koji su pogođeni. Veliko hvala ljekarima i medicinskom osoblju za hrabrost i požrtvovanost u tretiranju povrijeđenih. Pred nama su teški dani. Treba da se sjećamo na stradalih i pomenemo sve one koji su pomogli. Naš način života će uvijek prevladati. Islamska država preuzela je odgovornost za napad u Manchesteru. Pripadnici Islamske države su na društvenim mrežama objavili video snimak u kojem su preuzeli odgovornost za napad, javio je portal Akbar Irak. Američka pop zvijezda Ariana Grande, nakon čijeg koncerta je eksplodirala bomba u areni u Manchesteru, oglasila se putem svog naloga na Twitteru. Slomljena, iz dubine srca, jako, jako mi je žao, nemam riječi. Daily Mail piše da je detonirana eksplozivna naprava punjena ekserima i da su oštri komadi metala bukvalno rastrgli one koji su se zatekli najbliže u trenutku eksplozije. Prema policijskom saopštenju, napadač, usamljeni muškarac koji je stradao u eksploziji, nosio je improvizovanu napravu koja je eksplodirala. Navedeno je da je na mjestu napada pronađeno tijelo muškarca za koje se pretpostavlja da je bombaša samoubice. Ovo je veoma zabrinjavajući trenutak za sve nas. Činimo sve što je moguće. Radimo sa drugim službama da istražimo okolnosti eksplozije. Najstrašnije je da među poginulima ima i djece. CBS News je saopštila da je teroristički napad u Manchesteru u kojem su poginule 22 osobe, među kojima i djeca, a ranjeno 59 ljudi, izveo 23-godišnji Salman Abedi. CBS News može da potvrdi da je osumnjičeni za teroristički napad u Manchesteru 23-godišnji Salman, saopštila je ta medijska kuća. Kako se navodi, napadač je bio poznat britanskoj policiji i prije napada. Zvanične potvrde ove informacije za sada nema. Manchesterska policija je uhapsila ranije danas 23-godišnjeg muškarca u južnom dijelu grada zbog sumnje da je povezan sa napadom na koncertu Ariane Grande. Muzika.
Pažnja javnosti zaokupljena je posljednjih dana pitanjem da li će doći do smjene vlade Republike Srpske. Dok se u opoziciji, pogotovo PDP-u, nadaju podršci pozicionih poslanika inicijativi za smjenu vlade Srpske i tom prilikom pogledaju na DNS, u ovoj partiji ne žele otkriti kako će glasati. Sa druge strane, premijerka poručuje da vlada funkcioniše bez problema. Opozicija ne odustaje od pokušaja da smijeni vladu Republike Srpske. U PDP-u očekuju da će inicijativu opozicije za smjenu podržati 42 poslanika u Narodnoj skupštini Srpske. Nakon glasanja o neprodaji akcija Rudnika Ljubija, oči su im uprte u DNS, jer su, podsjećaju, tada obe stranke bile na istoj strani. Međutim, pitaju se da li će tako i ostati kada na dnevni red dođe inicijativa za opoziv vlade Srpske. Da li se ovdje radi o ličnom interesu koji ima gospodin Pavić kada je u pitanju Rudnik Ljubija? Ili ovdje zaista jedna uskraćena podrška vlade Republike Srpske, to je ono što će se vidjeti na sljedećoj sjednici Narodne skupštine. Kao razloge za smjenu vlade u PDP-u navode mnogo toga. Posebne zamjerke imaju na ministra poljoprivrede Stevu Mirjanića, čiju traže smjenu. Na teret mu stavljaju loše stanje u poljoprivredi, sukob interesa, jer je, kažu suvlasnik Instituta za ekonomiku poljoprivrede, do tvrde eksploatacije šljunka sa obala Drine i Save i Sane na osnovu fiktivnih dozvola. U PDP-u čak tvrde da će smjenu vlade podržati i poslanici SNSD-a. Iz SNSD-a su rekla dva poslanika da se neće, u stvari ja znam točno jednog i drugi, međutim potencijalno da će se i on izjasniti o smjeni vlade. U DNS-u priznaju da su razmatrali prijedlog za izglasavanje nepovjerenja vladi, ali ne žele da kažu kako će glasati. Kao što znate, Narodna skupština je zakazana za srijedu, na samoj sjednici čućete rezultat glasanja. Ne bilo korektno unaprijed za sve poslanike govoriti kako će se ponašati. S druge strane, premijerka Željka Cvijanović tvrdi da vlada Republike Srpske funkcioniše kao tim i da nakon rasprave o Ljubiji nema nikakvih problema u njenom radu. Mi kad smo imali glasanje o Ljubiji na samoj sjednici vlade, ministri su dakle imali različito mišljenje. Skupština je rekla svoje, zašto je ona konačna instanca da se oko toga opredijeli i mi smo kao vlada htjeli da to pitanje završi tamo. Nema nikakvih problema, apsolutno. Ne samo zbog Ljubije, nego apsolutno. Dakle, ne vidim tu nikakav problem. Dobro sarađujemo. Dolaze na sjednicu. Naravno. Pa što našto je pričao da ministri ne dolaze na sjednicu, onda ne more biti ministri. Bilo je spekulacija da su sve vremeno nisu. Ma kako, nije tačno. Apsolutno nije tačno. Na pitanje kada se može očekivati rekonstrukcija vlade, Cvijanovićeva je rekla čim bude procijenjeno da je tako nešto potrebno i kada bude određeno koji ministri bi trebalo da idu, a ko da dođe. Iz Europske komisije očekuju i pored nekoliko neuspjelih pokušaja do sada konačno usvajanje seta zakona o akcizama. Ono je ključno za obezbjeđivanje ulaganja u infrastrukturu, koja je važan dio reformske agende, poručio je danas u Banja Luci generalni direktor direktorata Evropske komisije za susjedsku politiku i pregovore o proširenju, Kristijan Danielsson. Iako ne potpuno otvoreno, ali stranci pritišću Bosnu i Hercegovinu da usvoji set zakona o akcizama. Traže da se nastavi raditi na ovom pitanju jer je ono, kako je danas istakao direktor Evropske komisije za susjedsku politiku i pregovore o proširenju Kristijan Danielsson, od velike važnosti za finansiranje infrastrukturnih projekata. Jednako tako je i činjenica da do sada BiH nije bilo u mogućnosti da ostvari bilo kakav napredak po ovom pitanju. Zbog nemogućnosti da riješi ovo pitanje, nekako su ostale po strani dalje aktivnosti, naredni koraci u realizaciji reformske agende. Akcize jesu bile sastavni dio reformske agende kada je riječ o akcizama na duhan, duhanske proizvode i alkohol. Danielsson je danas u Narodnoj skupštini Republike Srpske sa predsjednikom Nedeljkom Čubrilovićem razgovarao i o projektu podrška administrativnim strukturama za poslove integracije u EU parlamenata u BiH. Čubrilović očekuje da će ovaj projekat biti završen narednih godinu dana i da će u njega biti uključeni svi parlamenti u BiH. Da ćemo biti u prilici do godine da otvorimo novi projekat i da smo na dobrom putu za ostvarivanje ciljeva Bosne i Hercegovine i Republike Srpske, a to je put Evropske unije. I Kristijan Danielsson očekuje da će parlamenti u BiH raditi na jačanju kompromisa i inkluzivnosti, te istakao da proces evropskih integracija ne treba voditi novim podjelama, već treba da bude inkluzivan. I nemam sumnje da će između ostalog i ovakvi twinning projekti pomoć u jačanju upravo takvih kapaciteta. Smo također razgovarali o pitanjima koje se tiču procesa dostavljanja odgovora na upitnik kao jednog vrlo važnog i kao jednog vrlo važnog koraka u kontekstu evropskih integracija. Ja sam jednako kao i jučer što sam uradio, evo i danas ponovo ću iskoristiti priliku da još jednom naglasim važnost zadržavanja ovog fokusa na realizaciji reformske agende.
Očekivanja su od Bosne i Hercegovine da nastavi sa reformama prije svega javne uprave, vladavine prava i borbe protiv korupcije. Danielson je danas u Banja Luci razgovarao i sa predsjednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom i premijerkom Željkom Cvijanović. A ministar spoljnih poslova i ekonomskih odnosa u Savjetu ministara BiH Mirko Šarović izjavio je da mu nije poznato kada će Savjetu ministara biti upućen novi prijedlog o zakonu o akcizama. Ovo pitanje nije bilo na današnjoj sjednici Savjeta ministara, rekao je Šarović novinarima u Sarajevu. On je dodao da ga predsjedavajući Savjeta ministara Denis Zvizdić nije obavijestio o bilo kakvoj inicijativi u vezi sa zakonom o akcizama, te je dodao da je zakonom regulisana mogućnost obnavljanja neke procedure. A predsjedavajući predsjedništva BiH Mladen Ivanić organizovat će sutra sastanak na koji je pozvao predstavnike vlasti u Republici Srpskoj, Federaciji BiH i institucijama BiH kako bi se ubrzao proces pripreme odgovora na upitnike Evropske komisije. On je naveo da je od većine pozvanih dobio potvrdu o dolasku, ali da mu je juče saopšteno da zbog obaveza neće moći prisustovati predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Nije to mehanizam koordinacije, to je sastanak, mehanizam koordinacije ide posebno i u njemu predsjedništvo nema neku ulogu. To je jednostavno jedan politički dogovor da vidimo ima li prostora, šanse i načina da se ubrza proces pripreme odgovora i mi smo odredili taj dan, to će biti sutra. Ja se nadam da će sastanak, ovo nije nikakav spektakularan sastanak, to je redovni sastanak koji bi trebalo da bude i koji će sigurno biti. Nešto malo veće probleme vjerovatno možemo očekivati pošto ima 150 pitanja koja će biti politički osjetljiva. Mislim da će u nekom periodu kad dođu ta pitanja na dnevni red trebati ovih sastanaka i dobro je da počnemo na ovu temu pričati jer dobro je tu svi nivoji vlasti i Republika Srpska i Federacija BiH ali institucije BiH imaju svoje obaveze, svoju odgovornost i svoju samostalnost. Ovo je pokušaj da se to sve malo više ubrza. Ko vam je potvrdio dolazak? Pa manje više skoro svi. Mi smo pozvali i predsjednik entiteta. Ja sam bio u komunikaciji s gospodinom Dodikom prije neki dan. Jučer sam dobio obaveštenje da je njemu ispao neki put koji ide. Šta to njegovo bude, ne bude. Biće oni koji smatraju da treba da bude. Ništa posebno osim redovni sastanak, jedna od redovnih aktivnosti koje predsjedništvo ima. Centralizacija Agencije za bankarstvo neće biti i ona će ostati u nadležnosti Republike Srpske, nedvosmisleno je danas poručio predsjednik Milorad Dodik. 15 godina postoje nastojanja da se na nivo BiH centralizuje pitanje bankarstva. Nikakav transfer u vezi s bankarstvom, prije svega Agencije za bankarstvo, se neće desiti, kaže predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Agencija za bankarstvo će ostati u nadležnosti Republike Srpske i nikakvi pomjeranje te vrste neće biti, ni bilo ko šta da kaže. Slavica Injac je važan direktor agencije, ona je činila sve u prošlosti da agencija postigne i ima reference koje ima, zato smo i zahvalni, ali što se tiče odnosa prema tome, dakle, ne može se nikakav transfer nadležnosti vezano za bankarstvo, prije svega Agencije za bankarstvo desiti. Govoreći o predstavništvu Republike Srpske u Izraelu, Dodik je rekao da su ovu temu politički namjestili neki ljudi, te naglasio da Srpska i dalje ima dobru saradnju sa Izraelom. Kaže da je obim rada predstavništva prilagođen uslovima u Republici Srpskoj. Neko misli da mi tamo imamo zgradu 300 spratova pa je treba da primijete ako oni pokušavaju da nešto nađe. Znači postoji obim toga rada predstavništva je veoma prilagođen našim uslovima. Ti uslovi su poznati. Onaj ko želi da vidi, vidi. Onaj ko neće, on ne može da vidi ni Eiffelovo toranje, kamo nešto drugo. Prema tome, apsolutno je ta tema oko Izraela politički namještena od strane nekih ljudi. Mi imamo i dalje dobru saradnju s Izraelom, mi smo u kontaktu sa određenim ljudima. Kao što ste vidjeli, ovdje je došla i delegacija Izraela za vrijeme obilježavanja gradine. I imamo neke kontakte. Izrael je bio posvećen prethodnih sedmica činjenici da dolazi Trump u posjetu Izraelu, koje se upravo dešava. A nakon ovih par dana ćemo obnoviti neke stvari i doći do sastanaka vjerojatno sa ljudima iz Ministarstva inostranih poslova i u tom pogledu frustracije koje neki imaju odavde apsolutno će biti potpuno deplasirane. Predsjednik Srpske je pojasnio da je potpisivanjem ukaza 31. marta ove godine o imenovanju Ari Livnea za šefa predstavništva Srpske u Izraelu zanovljeno njegovo imenovanje jer mu je prethodno isteklo. Upravni odbor Fonda solidarnosti za obnovu Srpske donio je na današnjoj sjednici odluku o dodjeli novčanih sredstava za podršku privredi u Banja Luci, Bijeljini i Prijedoru u iznosu od 2 miliona maraka.
Nakon Doboja koji je dobio 6 miliona i Šamca koji je dobio 3 miliona maraka za obnovu nakon katastrofalnih poplava prije 3 godine, sredstva iz Fonda solidarnosti biće raspoređena i drugim gradovima i opštinama koji su pretrpili štete. Banja Luka, Bijeljina i Prijedor dobit će po 2 miliona, Laktaši milion, dok će Modriči pripasti 900 hiljada, Šekovićima 500 hiljada i Donjem Žabaru 100 hiljada maraka. Predsjednik Vlade Republike Srpske Željka Cvijanović istakla je da su odobreni zahtjevi za sufinansiranje nekoliko projekata. U ukupnom iznosu od 2,4 miliona odnose se dakle, na nekoliko opština i na nekoliko institucija, kad je u pitanju i Fond PIO, kad je u pitanju Institut za ispitivanje materijala i konstrukcija Pošte Srpske, zatim opština Vukosavlje, Čelinac, grad Bijeljina, opština Brod i opština Laktaš. Dakle, to su raznovrsni projekti koji se odnose na sanaciju puteva, dakle sanaciju grijanja. Gradonačelnik Prijedora Milenko Đaković zahvalio je što je Prijedor dobio navedeni iznos sredstava. On je napomenuo da će raspodjelu novca napraviti sa udruženjem privrednika. Također želim da se zahvalim i na onom dijelu sredstava koje smo dobili za opravku infrastrukture koja je nastala također štetom 2014. godine, a pošto sam ja prvi put ovdje, želim se posebno i zahvaliti za sva ona sredstva koje su dobili građani koji su pretrpili štetu, jer zaista ovo je možda prvi put u istoriji da je Vlada Republike Srpske pomogla i građane, kao što su i opštine i gradovi pomogli u jednom dijelu sredstava, ali su ova sredstva bila značajna da se saniraju i privatni objekti gdje ljudi žive, gdje su pretrpjeli ogromne štete od poplava. Na sjednici Upravnog odbora Fonda solidarnosti usvojen je financijski izvještaj fonda za prošlu godinu. Ukupni prihodi iznosili su oko 17 miliona, dok su rashodi nešto veći od 9 miliona maraka. Stanje na računima, zaključno sa 2016. bilo je 35,2 miliona konvertibilnih maraka. A Ekonomsko-socijalni savjet Republike Srpske, koga čine predstavnici poslodavaca, Vlade Srpske i Saveza sindikata, prihvatio je predlog Krivičnog zakona Republike Srpske kao i predlog zakona o zaštiti lica koja prijavljuju korupciju, jer je zajedničko mišljenje da su ovi zakoni važni za život građana u svakoj zemlji. Prijedlog zakona o zaštiti lica koja prijavljuju korupciju ili popularno nazvan zakon o zviždačima, prijaviocima korupcije će omogućiti ravnopravnu zaštitu bilo da su iz javnog ili privatnog sektora. Resorni ministar Anton Kasipović kaže da je temeljna namjera zakona da podstakne građane da prijavljuju korupciju, jer postojeća aplikacija putem koje je moguće prijaviti takve anomalije nije dovoljno firmisana. Suština ovog zakona jeste da ohrabrimo ljude da prijave sva svoja argumentovana saznanja o eventualnom postojanju korupcije. Istovremeno, predvidjeli smo i sankcije za prijavljivanje iz zle volje, iz zle namjere, bez argumentacije itd. Budući da je riječ o zakonu koji se u Republici Srpskoj donosi prvi put, tek nakon njegove primjene ćemo moći govoriti o efektima i rezultatima. Nama je cilj bio, bar u onome što smo mi tražili kroz ovo zakonsko rješenje, da onaj ko osnovano prijavljuje korupciju da, ili neku drugu pojavu, da bude zaštićen ne samo on, nego i drugi ljudi u njegovom okruženju. Jer moramo znati, ukoliko dođemo do situacija da imamo prve zviždače koji će jednu opasnu aferu otvoriti ili jednu opasnu situaciju, da će i druga strana reagovati. I jako je važno da ovaj zakon i sistem štiti osobu koja prijavljuje, da li je to radnik, i da štiti i njega, ali isto tako i okruženje, dakle i njegovu porodicu. Ništa manje važan nije ni prijedlog Krivičnog zakonika Republike Srpske, na koji socijalni partneri imaju samo jednu zamjerku, a koja se odnosi na član 210, koji objašnjava ponašanje poslodavaca prema radnicima, odnosno sporanje termin zlostavljanje. Poslodavci žele da ova odredba bude konciznija kako bi se jasno definisalo šta je vrijeđanje i zlostavljanje na radnom mjestu. Mi smo svjesni da ima i nesavjesnih poslodavaca koji se ne odnose prema radnicima onako kako bi trebalo da se odnose, ali isto tako ne želimo da svi poslodavci nose etiketu unaprijed, da su nesavjesni, da zlostavljaju ljude i tako dalje. Mislim da trebamo naći adekvatan termin i da ne donosimo rigidne zakone ako već nismo iskoristili postojeću zakonsku regulativu koja sprečava ovakve pojave. Tražimo da ova odredba bude koncizna, jasna i da se tačno zna šta je to zlostavljanje, šta je to vrijeđanje ili šta je to ponižavanje radnika na radu. 28. u Strasburu se raspravlja o tome da li je Bosna i Hercegovina samim
tim i Republika Srpska ispunila sve uslove da ne bude ni na sivoj, ni na crnoj listi Fatve i Manivala. Usvajanjem na vladi ovog teksta zakonika Republika Srpska ispunjava sve uslove u tom pogledu i nadam se da će to biti sasvim dovoljno da više nismo u toj rizičnoj zoni. Navedeni prijedlozi zakona nakon terminoloških ispravki koje su tražene idu u dalju proceduru kako bi se uskoro našli pred narodnim poslanicima. Predsjednik Vlade Republike Srpske Željka Cvijanović izjavila je u Banja Luci da u preduzeću robne rezerve ima 30 radnika i da će oni koji su administrativni naći posao u ostalim institucijama. Tu ima 30 radnika koji će biti, dakle, oni koji su administrativni radnici. Oni će naći svoje mjesto u drugim institucijama na način kako se to radi za ostale radnike, dakle prvo se tamo traži prostor za njih. Mislim da je se pojavilo kao problem jedan dio ljudi koji su bili čuvari na određenim skladištima i slično i naravno smo taj dio morati rješavati. Dakle, taj problem oko radnika će se prevazići. On postoji i on će se prevazići. Ovdje je suština na koji način postaviti robne rezerve u budućnosti, dakle da one budu funkcionalne i da više ne zapadaju u probleme kako su zapali. Ja ću sad ponoviti ono što sam rekla ranije. Smatram da je velika greška da je taj subjekt postao subjekt takav na otvorenom tržištu, a prije nekoliko godina, ali prosto nije mogao da izdrži tu trku. Jedan pojas, jedan put, globalni ekonomski koncept Kine, koja novim putem svile 21. vijeka teži da uveže čitav svijet. Diplomatski susret i predavanja kineskog profesora na Fakultetu političkih nauka u Banja Luci pokušaj su da se taj koncept približi Republici Srpskoj, ali i da Srpska nađe svoje mjesto u novom svjetskom poretku. Tim povodom organizovana je izložba Put svile – novi izgled, kojim su prisustvovali ambasador Kine u BiH Cebote, predstavnici izvršne vlasti Republike Srpske. Put svile nastao je prije više od 2 milenijuma, a danas se priprema njegovo modernizovanje i to pomorskim putem. Tako bi se cijeli svijet uvezao u globalno ekonomsko tržište. Kina je nedavno okupila predstavnike više od 130 zemalja gdje je predstavila novi koncept ekonomske saradnje. Prije 7 dana održan je forum Pojas i put o ekonomskoj saradnji i tu je predložen niz projekata za izgradnju. Mislim da će ove mjere dati nove mogućnosti za brojne zemlje, uključujući BiH, u procesu izgradnje pojasa i puta. U ovom svjetskom poretku Republika Srpska već ima svoj put. Predsjednik Srpske kaže da se u razvoju tog koncepta ulaže preko 100 milijardi, a da je 10 milijardi određeno za zemlje 16+1 gdje pripada i Srpska. Kao jedan od projekata iz tog paketa navodi termoelektranu Stanari. No, mi razgovaramo oko termoelektrane Gacko 2. Već smo definisali određene odnose u tom pogledu. Mislim da će finalizacija razgovora o Gacko 2 biti završena toku ljeta. Isto tako sa kineskim kompanijama razgovaramo i oko izgradnje autoputeva, što je za nas veoma važno, imajući u vidu potrebu da izgradimo mrežu autoputeva ovdje u Republici Srpskoj. I sa kineskim kompanijama stičemo sve više iskustva. Premijerka Željka Cvijanović kaže da Srpska može imati ekonomski interes ukoliko bude uključena u koncepte koje provodi Kina. To je, ja mislim, jedan dobar put da se uspostavljaju sve bliže i sve tešnje veze i odnose između Republike Srpske i Kine. Mi naravno jesmo mali i neuporedive sa velikom Kinom, ali se sasvim dobro možemo uklopiti u jedan novi pristup, dakle kineski, koji podrazumijeva jedan globalni razvoj postavljen na neke sasvim drugačije osnove u odnosu na ovaj globalni svijet kakav smo poznavali do sada. Na Fakultetu političkih nauka u Banja Luci danas je održano predavanje profesora iz Kine Ying Juna, koji je istakao da Kina predlaže zajednički ekonomski razvoj svih zemalja za što je neophodno promovisati inicijativu Kina Pojas i put. On je rekao da su navedenom inicijativom koju je prije nekoliko godina pokrenuo predsjednik Kine Xi Jinping već povezani Azija, Evropa i Afrika. U Republici Srpskoj do sada je u okviru finansijskih mehanizama realizovano 18 projekata ukupne vrijednosti 2 miliona maraka koje finansira vlada Švajcarske putem UNDP-a. Za četvrti ciklus okvirno bit će dostupno oko 800.000 maraka, rečeno je nakon današnje prezentacije finansijskog mehanizma za finansiranje projekata integrisanog i održivog lokalnog razvoja održanog u vladi Republike Srpske. Zahvaljujući pomoći sa strane, do sada je data podrška ruralnom razvoju oblasti poljoprivrede za nešto više od 700 domaćinstava u Srpskoj. Nadamo se da će Vlada Republike Srpske u skorije vrijeme preuzeti potpuno vlasništvo nad ovim finansijskim mehanizmom za podršku lokalnom razvoju, da će uvećati finansijska sredstva
za projekte u narednim ciklusima. Za sada u narednom ciklusu sredstva je osigurala i Evropska unija za treći i četvrti ciklus. Treći ciklus je trenutno u provedbi sa nekih 9 projekata koji se provode u 9 lokalnih zajednica. Izražena su i očekivanja da će evropski fondovi biti dostupni u većoj mjeri u odnosu na sadašnje nivoe. Za četvrti ciklus ovih projekata planirano je 800.000 maraka. Prijavi će prethoditi, znači, objava javnog poziva. Znači, javni poziv će sadržavati detaljne smjernice, znači okvir, sve neophodne priloge za pripremu i podnošenje projektnih prijedloga, a u zato predviđenom, znači, roku. Banka će također, znači, zajedno sa svojim partnerima preduzimati konkretne aktivnosti, znači, kako bi olakšali taj proces aplikacija opštinama u Republici Srpskoj kroz organizovanje, znači, programa obuke za jedinice lokalne samouprave. Opština Čajniče već je ranije prošla za projekat razvoja proizvodnje maline, pa se danas hvale da imaju najkvalitetniju malinu na ovim prostorima. A da bi bili uspješni u tome, morala se obezbijediti i hladnjača koja bi dala sigurnost proizvođačima. Mi očekujemo da ovi proizvođači kojih sada ima na tom prostoru, oko 80, znači, koji imaju preko 300 dunuma maline, da će se uvećati u narednom periodu i da će razvoj maline biti u Čajniču zaista izuzetno područje i kvalitet po svim analizama koje su do sada bile da je jedan od najkvalitetnijih malina iz Čajniča sa područja Republike Srpske. Naravno, u okviru ovog projekta nastavit će se podrška i pružat će se daljna podrška projektima, a Švajcarska će sa svoje strane nastaviti da podupire i podržava vladu Republike Srpske u ovom poduhvatu. U prvom ciklusu za finansiranje projekata vlada Švajcarske obezbijedila je 528.000, a vlada Srpske 172.000 maraka. U drugom ciklusu vlada Švajcarske obezbijedila je 442.000 za finansiranje projekata, a vlada Srpske 385.000 maraka. Ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Dragan Bogdanić zajedno sa VD direktora Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske Vladom Đajićem obišao je danas rekonstruisanu 4. i 5. etažu centralnog medicinskog bloka kao i gradilište sjevernog krila UKC-a. Ovo je bila prilika da se svi još jednom uvjere da radovi teku planiranom dinamikom i da neće biti pomjeranja rokova. Uskoro će se u rekonstruisane prostore u 4. i 5. etaži centralnog medicinskog bloka Univerzitetskog kliničkog centra preseliti klinika za onkologiju, klinika intenzivne medicine za nehiruške grane, klinika za maksiofacijalnu hirurgiju i klinika za kardiologiju. Centralni medicinski blok će imati 7 spratova na raspolaganju za smještaj pacijenata u jednokrevetnim i dvokrevetnim sobama, a cilj je da se u Banja Luci liječe pacijenti ne samo iz Republike Srpske i BiH, već i iz regiona, istakli su iz UKC-a. Napravili smo plan da do godine kada završimo sve poslove na uređenju i preseljenju Univerzitetskog kliničkog centra u jedan prostor, da paralelno sa tim radimo na usavršavanju kadra. Univerzitetski klinički centar Republike Srpske biće otvoren za sve pacijente bez obzira na nacionalnu, regionalnu, vjersku pripadnost, a naš cilj jeste da pored liječenja pacijenata iz Republike Srpske liječimo pacijente iz Federacije Bosne i Hercegovine i okolnih država, a iz Evrope. Planirano je da se radovi na rekonstrukciji centralnog medicinskog bloka i izgradnji sjevernog krila završe polovinom sljedeće godine, a cilj je da se do kraja ove godine u rekonstruisane prostorije preseli i klinika za pulmologiju, najavio resorni ministar Dragan Bogdanić. A nadam se da u neko vrijeme, otprilike sljedeće godine u ovo vrijeme ili možda nešto i ranije, preselimo i hirurgiju. Kao što vidite, radovi ovdje se izvode planiranom dinamikom. Izvođače odgovorio zadatku, prati sve planove, odnosno sve rokove. Posle ovoga ćemo da odemo i da obiđemo sjeverno krilo, jer tamo također se izvode radovi. Očekujem da se rekonstrukcija Univerzitetskog kliničkog centra završi u planiranom roku sa kvalitetom koji je zadan projektom i da se stvore uslovi, kao što je direktor rekao, da ovdje se, pored toga što ćemo da izgradimo, opremimo, edukuje i kvalitetan kadar. Bogdanić je podsjetio da će u sjevernom krilu biti izgrađene operacione sale i urgentni blok, čime će koncept Univerzitetskog kliničkog centra biti kompletiran, jer će doći do spajanja hiruških i nehiruških grana, a sve u službi pacijenata. Radovi na izgradnji sjevernog krila i rekonstrukciji centralnog medicinskog bloka UKC-a Republike Srpske počeli su krajem 2014. godine. S
Snažan pljusak, praćen jakim vjetrom, gradom i grmljavinom, zahvatio je Novi Sad u ranim poslijepodnevnim časovima. Prethodno su tamni oblaci doveli do gotovo potpunog mraka u gradu. Gotovo svim ulicama u centru i prigradskim naseljima pojavile su se bujice, a na pojedinim saobraćajnicama voda je dosezala i do pola metra. Pod vodom su bile i glavne gradske saobraćajnice poput Bulevara Evrope i Bulevara Oslobođenja. Automobili su gotovo plivali u vodi, dok iz gradskih saobraćajnih preduzeća nisu saopštili da li je bilo zastoja, ali su gradski autobusi kasnili. Grad veličine klikera zabijelio je poput snijega pojedine dijelove Novog Sada. Predsjedavajući predsjedništva BiH Mladen Ivanić posjetio je udruženje amputiraca u Doboju, gdje je sa predstavnicima ovog i republičkog udruženja razgovarao o problemima sa kojima se žrtve mina suočavaju. Bosna i Hercegovina ima više od 1000 km2 minama pokrivene sumnjive površine, dok je žrtava mina oko 8.500, od čega je više od polovine žrtava u Republici Srpskoj. Svake godine broj stradalih od mina se povećava. Kako su rekli iz organizacije amputiraca UDAS, nakon završetka rata nije prošla ni jedna godina, a da nije bilo žrtava mina. Taj problem je stalno se dešava. Svake godine imamo stradanje od mina, to je jedan veliki problem. Ove godine već imamo dva stradala, nažalost, i poslije rata još ni jednu godinu nismo imali da nismo imali stradalih od mina. To su ljudi većinom koji se bore za svoje živote, koji rade, koji ulaze u rizična područja radi toga da bi prehranili svoje porodice. Udruženje amputiraca u Doboju broji 157 članova, na Dobojskoj regiji ima oko 350 amputiraca. Problemi sa kojima su amputirci suočeni su brojni, a jedan od najzastupljenijih problema je kvalitet ortopedskih pomagala. Tražimo kvalitetnija i bolja ortopedska pomagala. Želimo da imamo rehabilitaciju banjsku, da naše zdravstveno stanje na neki način naprijedimo, pošto mi svi idemo, što kaže, ulazimo u godine. To su jedni od problema, imamo probleme i potrebu, stvar, nemamo mi problema, mi imamo potrebu i želimo da radimo. Ovo što je rekao predsjedavajući, mi ne tražimo milostinju, mi želimo da radimo. Udruženje amputiraca i žrtve mina slažu se da nemaju dovoljnu podršku društva. Predsjedavajući predsjedništva BiH je izjavio da sve što je čuo upućuje na to da su ovi ljudi stavljeni na marginu. Međutim, naglašava da je obaveza društva da se to spriječi. Oni ne traže milostinju, već da im se stvore uslovi za rad, kazao je Ivanić i obećao pomoć u okviru svojih nadležnosti. Zaista ne jesem pokušati da zajedno s njima napravimo jednu ozbiljnu manifestaciju sa pokušajem da okupimo zaista i domaće i međunarodne donatore i da stvorimo uslova da se u ovoj godini, kad se obilježava tih 20 godina borbe praktično protiv mina i u Bosni i Hercegovini i izvan nje, pokaže veći dio pažnje kao onome što se zove podrška žrtvama. Nakon razgovora sa predstavnicima Republičkog i Dobojskog udruženja amputiraca, Ivanić je posjetio i dvije žrtve mina, Amira Jusičića i Petra Petrušića iz Doboja. U Prijedoru je noćas u 58. godini iznenada preminuo zamjenik gradonačelnika i predsjednika gradskog odbora SNSD-a Drago Tadić. Osnovnu i srednju školu Tadić je završio u Prijedoru, diplomu mašinskog inženjera stekao je na Univerzitetu u Novom Sadu. Karijeru je počeo 1982. godine obavljajući rukovodeću funkciju u rudniku željezne rude Ljubija. U periodu od 2005. do 2010. godine obavljao je funkciju načelnika odjeljenja za stambeno-komunalne poslove u gradu Prijedoru. Član SNSD-a je od 1998. godine i kao član stranke na lokalnim izborima tri puta je biran za odbornika u Skupštini grada, dok je u dva navrata na opštim parlamentarnim izborima biran za poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Od 2009. godine bio je predsjednik gradskog odbora SNSD-a Prijedor. Tadić je bio oženjen i otac troje djece. Komemoracija Dragi Tadiću biće održana sutra u 10 časova u sali pozorišta Prijedor, a sahrana u 13 časova na groblju Pašinac. U Prijedorskoj čitaonici povodom Dana Narodne biblioteke Ćirilo i Metodije uručene su zahvalnice i prigodni pokloni za 5 najkvalitetnijih čitalaca ove ustanove. Direktorica Narodne biblioteke Ćirilo i Metodije Mara Ećim je podsjetila da ova ustanova već tradicionalno nizom aktivnosti, među kojima i nagrađivanje čitalaca, obilježava Dan biblioteke. Pa počeli smo da obilježavamo slavu, odnosno Dan biblioteke Ćirilo i Metodije, sa onom tradicionalnom podjelom povelja, zahvalnica, priznanja našim najaktivnijim čitaocima za 2016. godinu. Danas je njih petorica, baš sam konstatovala, nijedne nam, nažalost, žene nema, ali
ovih pet najaktivnijih, evo, dobit će prigodne poklone. Mi obično dijelimo knjige i normalno poziv za naš. Stojimir Novaković već 10 godina u penziji, kaže, čita sve od stručne literature do domaćih i stranih pisaca. Pa nisam ni očekivao to, mislim, meni čitam iz navike, tako da ja to ne čitam zbog nekakvog iznenađenja, zbog neke nagrade. Tako da prijatno iznenađen. Na prigodnoj svečanosti u gradskoj čitaonici, zahvalnicama i prigodnim poklonima nagrađeni su i učenik 3. razreda gimnazije Sveti Sava Miloš Puđa, penzioneri Stojimir Novaković, Dušan Zekanović, dok je pravnik Vladimir Topić bio spriječen da prisustuje dodjeli priznanja. Najviše volim čitati poeziju, francuske simboliste, naše avangardu, neosimboliste, nadrealiste i slično. A sam te poezije volim i da čitam, ruske romane, Dostojevskog, Tolstoja, mislim nešto što je stvarno klasika, nešto što je kvalitetno. Pa, naučila me moja učiteljica Sanja Kotaraš, a prvi put sam došao sa bratom. Kad je rekao mi, ako hoćeš da ideš sa mnom, da se učlaniš u biblioteku, ja sam rekao može i tako sam krenuo. Od 22. do 27. maja biblioteka će vršiti besplatan upis učenika osnovnih i srednjih škola. Narodna biblioteka Ćirilo i Metodije raspolaže knjižnim fondom od oko 65.000 bibliotečkih jedinica i ima 1.400 članova. U Republici Srpskoj prije podne je bilo suvo, zatim nestabilno sa čestim pljuskovima i grmljavinom. Sutra nas očekuje vrijeme slično današnjem. Prije podne suvo, zatim nestabilno s čestim pljuskovima i grmljavinom, a postojaće uslovi za lokalne nepogode sa gradom. U Republici Srpskoj sutra ujutru suvo i sunčano, tokom prijepodneva povećanje oblačnosti koje će dovesti do pljuskova i grmljavine. Lokalno će biti i jačih pljuskova, a ponovo je moguća i pojava grada. Najveća vjerovatnoća za jače procese prvo na sjeveru i u Sembjeri i kasnije u centralnim predjelima. Prema noći i u noći raslojavanje, zatim i smanjenje oblačnosti. Najviša dnevna temperatura danas se kretala od 20 do 25 stepeni. Sutra jutarnja temperatura od 8 do 13, najviša dnevno od 19 do 25 stepeni Celzijusovih. U četvrtak malo svježije uz promjenljivo do pretežno oblačno vrijeme. Popodne ponovo sa lokalnom, povremenom, slabom kišom i pljuskovima. Dnevna temperatura od 17 do 21 stepen. U petak ostaje svježije, pretežno oblačno vrijeme, a kiša slaba, povremena i lokalnog karaktera u sjevernoj polovini zemlje. Dnevna temperatura od 16 do 21 stepen Celzijusov. U subotu jutro malo svježije, prije podne sunčano, tokom dana promjenljivo uz uslove za pljuskove, uglavnom na sjeveru, sjeveroistoku i istoku. Dnevna temperatura od 15 do 20 stepeni Celzijusovih. Za kraj novosti još jednom najvažnije vijesti. U terorističkom napadu u Manchesteru poginule 22 osobe, 59 povrijeđeni. ISIL preuzeo odgovornost. Bombaš sa koncerta je Salman Abedi. Hoće li biti smjene vlade Republike Srpske? PDP se nada podršci DNS-a koji je zagonetan. Sa druge strane, Cvijanovićeva poručuje, vlada funkcioniše kao tim. Evropska unija očekuje usvajanje zakona o akcizama u BiH. Agencija za bankarstvo ostaje u Srpskoj, tvrdi predsjednik Dodik. Vrijeme sutra nestabilno, lokalno i nepogode sa gradom. Bile su ovo novosti televizije K3. Hvala za pažnju i prijatno večer.